Ideja o organizaciji basket turnira Sprajtovo je potekla iz želje da se mladi odvoje od ulice i kompjutera, a dovedu na sportska borilišta. Zahvaljujući dvojici 15-godišnjaka iz naselja, pre 3 godine turnir je imao svoje prvo izdanje. Počelo se skromno sa svega 6 prijavljenih ekipa, da bi ih sada bilo više od 50. Turnir raste iz godine u godinu, okuplja sve više učesnika, ali i gledalaca, koji uživaju u magičnoj igri pod obručima. Prvi put smo organizovali 2 godine, kada smo htjeli samo da se okupimo mi iz kraja, imali smo 6 ekipa, sljedeće godine smo imali 34, a ove godine imamo već rekordan broj 50 ekipa. Igra se u 5 kategorija, seniori od 98. i stari, juniori 99. i 2000. Kadeti 2001. i 2002. Pioniri 2003. i 2004. i mlađi pioniri 2005. i mlađi. Ove godine imamo 50 ekipa, što je 200 učesnika, ove godine to je rekordan broj. Kotizacija za seniore iznosi 1600 dinara, dok je za sve ostale kategorije ta cifra nešto manja, tačnije 1200 dinara. Za one najbolje su, pored pehara i medalja, obezbeđene i vredne novčane nagrade. Naravno, za organizaciju ovakvog turnira je potrebna i logistika, a veliku pomoć je pružilo nekoliko čačanskih preduzeća. Pomogli su nam, imali smo sponzore Uniprometa, Meceta, pekara Pons, DMT Consult i ostale firme, a promoteri su nam bili u godini Marko Malinić i Đorđe Mićić, košarkaši čačanskog borca, i sad ovaj prvi dan košarkaškog turnira basket, ovaj basket turnira Sprajtovo. Promoteri ovogodišnjeg turnira Sprajtovo su prvotimci novog člana druge ABA lige čačanskog borca Marko Marinović i Đorđe Mićić. Popularni Malina kaže da mu je drago što se ovakav turnir organizuje u Čačku i da je ovo najbolji mogući način da mladi zavole sport i košarku. Marinović se u izjavi za našu televiziju prisjetio i kako je to izgledalo kada je on bio u godinama ovih momaka koji sada igraju basket. Mi smo imali Želovo ovaj turnir i naravno igrali smo skoro na svim terenima u celom Čačku. Nije ih bilo kao sada što ih ima, ali je ovo, ovaj, kako se zove, lep gest, jer čini mi se da je retko ovakvih situacija, ovaj, kako se zove, kod nas, jer je to ova sad Facebook i Instagram generacija, razumeš, ovaj, uništava ono što mi nekada nismo imali. Ovaj, mislim da je mnogo dobro što su organizovali ovaj turnir, jer ja ovo sad prvi put u životu vidim ovoliko mlade dece, ovaj, u stvari ovoliko dece, ovaj, da se okupljaju zbog, čini mi se, dobre stvari. Planirano je da ovogodišnji turnir traje od 7 do 10 dana, ali će to naravno zavisiti od vremenskih uslova. Recimo još da će posljednjeg dana turnira biti organizovano i takmičenje u brzom šutiranju trojki.